redovnom izvještaju koji predaje Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija, visoki predstavnik Christian Schmidt entitet RS označio je kao glavnog krivca za trenutno stanje u Bosni i Hercegovini. Schmidt je u izvještaju pobrojao sva nacionalistička orgijanja, a naveo je i da zakoni usvojeni u Narodnoj skupštini RS-a potkopavaju mir i stabilnost. Upozorio je i da ideje o teritorijalnoj reorganizaciji Bosne i Hercegovine podižu avete ratnih težnji za trećim entitetom. Milorad Dodik je Schmidtov izvještaj nazvao apsurdnom i lažnom prijavom, koja je, kako je kazao, napisana u muslimanskim kancelarijama u Sarajevu. Izvještaj Christiana Schmidta će se 11. maja naći na dnevnom redu Vijeća sigurnosti UN-a, a s obzirom na to da su prošle godine Schmidtovo obraćanje spriječile Kina i Rusija, još uvijek nije poznato da li će Schmidt ove godine se obratiti Vijeću. U izvještaju o stanju u Bosni i Hercegovini sažeti su svi ključni problemi u državi i označeni svi krivci za najveću posljeratnu krizu. Portal istraga.ba došao je u posjed dokumenta koji će biti predstavljen na sjednici Vijeća sigurnosti UN-a, u kojim se kao najveći krivac za destabilizaciju države navode vlasti RS-a, koje rade na potkopavanju Bosne i Hercegovine. Od oktobra prošle godine entitetske vlasti RS-a na čelu sa SNSD-om intenzivirale su svoje aktivnosti usmjerene na jednostrano preuzimanje državnih nadležnosti od strane entiteta RS u području, između ostalog, odbrane, indirektnih poreza i pravosuđa. Ove radnje potkopavaju ustavne obaveze države i institucija uspostavljenih da izvršavaju te obaveze, što predstavlja poništavanje ključnih reformi provedenih u okviru općeg okvirnog sporazuma za mir. Oni ne samo da narušavaju osnove mirovnog sporazuma, već izravno prijete poništavanjem više od 25 godina napretka u izgradnji Bosne i Hercegovine. Izvještaj problematizira i negiranje genocida, veličanje ratnih zločinaca i govore mržnje od strane predstavnika RS-a. Na glavnom događaju RS-a u Banjoj Luci Milorad Dodik je stajao sa osuđenim ratnim zločincem Vinkom Pandurovićem. Neustavne radnje i donošenje neustavnih zakona od strane Narodne skupštine RS-a također su dio nimalo laskavog izvještaja. Zakon o nepokretnoj imovini RS-a koja služi za rad organa javne vlasti stupio je na snagu 14. aprila. Zakon predstavlja jednostrani pokušaj RS-a da regulira vlasnička prava nad imovinom državne imovine i neustavan je. Njime se krše relevantne odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i onemogućava prihvatljivo i održivo rješavanje pitanja državne imovine, što je ključni zahtjev agende 5+2. Po pitanju izbornog zakona Schmidt je u izvještaju izričit. Neusvajanje reformi izbornog zakona ne smije utjecati na održavanje izbora. Nepostojanje sporazuma ni na koji način ne dovodi u pitanje opće izbore 2022. Međutim, nedostatak dogovora o izbornoj reformi učinit će organizaciju izbora izazovnijom. Većina hrvatskih stranaka i dalje uslovljava nastup na ovim izborima promjenom načina izbora člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. U redovnom izvještaju visokog predstavnika pored ovih problema navode se i problemi nefunkcionalnosti federalne vlade, razilaženje stavova predsjedništva po pitanju osude agresije na Ukrajinu, ali i javno izrečene prijetnje ruskog ambasadora u našoj zemlji Igora Kalabuhova. Christian Schmidt se u dokumentu dotakao i nefunkcionalnosti Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, za što je direktno okrivio predsjednika Federacije Marinka Čavaru. 11. maja bit ćemo tema sjednice Vijeća sigurnosti UN-a, kada će i zvanično biti predstavljen ovaj izvještaj, na osnovu kojeg će diplomate dati svoj konačan stav o situaciji u Bosni i Hercegovini.